Prema izjavi visoko pozicioniranog izvora iz ukrajinske vojske, ruske snage su uspjele da povrate više od 40% teritorije u Kurskoj oblasti koju je Ukrajina zauzela u iznenadnom napadu u avgustu. Izvor iz generalštaba ukrajinske vojske otkrio da je Rusija rasporedila oko 59.000 vojnika u ovoj oblasti, što je dovelo do smanjenja teritorije pod kontrolom Ukrajine na oko 800 kvadratnih kilometara. On je istakao da će ukrajinske snage zadržati ovu teritoriju koliko god je to vojno moguće uprkos pojačanim kontranapadima ruskih snaga. Kurska ofanziva predstavlja prvu kopnenu invaziju na Rusiju koju je izvršila strana sila od Drugog svjetskog rata. Izvor iz generalštaba ukrajinske vojske istakao je da je region Kurahova trenutno najopasniji za Kijev jer su ruske snage uspjele da značajno napreduju probijajući linije ukrajinske vojske uz podršku bespilotnih letelica. Grad Kurahov je postao ključno strateško mjesto predstavljajući odskočnu dasku ka kritičnom logističkom čvorištu Pokrovsku u Donjetskoj oblasti. Izvor iz ukrajinskog generalštaba je otkrio da je oko 11.000 severnokorejskih vojnika stiglo u oblast Kurska kao podrška Rusiji, dok je glavna njihova snaga i dalje na obuci. Također isti izvor je naveo da Rusija trenutno ima oko 575.000 vojnika koji se bore u Ukrajini sa planovima za povećanje snaga na oko 690.000 vojnika. Rusko ministarstvo odbrane nije odmah reagovalo na zahtjev Reutersa za komentar najnovije ocjene Kijeva o stanju u Kurskoj oblasti. Situacija na terenu je i dalje napeta, a konflikt između Ukrajine i Rusije nastavlja da izaziva zabrinutost širom svijeta.